Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Meho Mahmutović boravi u Vašingtonu, gde i ove godine prisustvuje molitvenom doručku, a na poziv američkog predsjednika Donalda Trumpa. Delegacija Srbije, prema Mahmutovićevim rečima, uživa veliko poštovanje u Americi, gde je prethodnih dana imala niz sastanaka u Kongresu, Senatu i State Departmentu. U delegaciji su još i šef srpske diplomatije Ivica Dačić, potpredsjednik Skupštine Vladimir Marinković te privredna delegacija. Poziv za ovogodišnji molitveni doručak u hotelu Hilton stigao je na 5 adresa u Srbiji, pa su se na spisku našli stari gosti, među kojima i državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Meho Mahmutović. Prema njegovim rečima radi se o velikom skupu koji je na veliki broj prisutnih iz celog sveta ostavio impresivne utiske. Bio je veliki skup, zaista delegacija Srbije je bila prisutna, izuzetno smo dobro ispoštovani. Ovih nekoliko dana prethodni smo imali veliki broj sastanaka u Kongresu, Senatu i State Departmentu. Danas sam događaj po sebi veoma impresivno deluje, mnogo ljudi iz celog sveta. Konkretno, bilo je mnogo zanimljivih i značajnih govora, nadahnutih govora za mir u svetu, za saradnju, za povezivanje ljudi. Mi ovde koristimo priliku da predstavimo sve ono što je dobro, što je u našoj zemlji urađeno pre, što se danas radi i što će se u narednom periodu raditi. Koristimo priliku sa ljudima iz regiona da razmenimo mišljenje i da neke naše stavove o tome šta ko od nas radi u ovom trenutku predstavimo, i mislim da smo dosta dobro i kvalitetno uradili ovih nekoliko dana ovdje. Delegacija u kojoj se i ja nalazim je već 4-5 godina prisutna na molitvenom doručku ovdje, i mislim da je to veliki značaj naravno za sve nas koji dolazimo iz naše zemlje. Meni lično to puno znači, mislim da koristim svaku priliku da pohvalim i svoj grad i svoj region, opciju kojoj pripadam i ono što mi tamo radimo. Pa nakon ovog ceremonijalnog dela sledi sad još niz sastanaka koji organizuje naša ambasada. Gospodin Đerđ Matković je već zakazao puno sastanaka, praktično nema ovde mnogo slobodnog vremena, skoro 5 do 7 sastanaka dnevno ima. Inače, tokom današnjeg obraćanja na tom tradicionalnom skupu, američki predsjednik Donald Trump poručio je da je vera suština američkog života i slobode. Molitveni doručak se još od ustanovljavanja 1953. godine uvek organizuje u četvrtak. Reč je o tradicionalnom događaju koji okuplja političare i javne ličnosti iz čitavog sveta. Suština događaja jeste promocija jedinstva nacije i promocija zajedništva. Prema protokolu, doručak počinje oko 8 sati, a redovno se obraća predsjednik Sjedinjenih Američkih Država i jedna ličnost iz javnog života. Posle podne organizuje se i ručak za goste sa Balkana, kojem prisustvuju brojni ugledni senatori.